Projekat vredan 11 miliona evra na Potpećkom jezeru doprineći Priboju da poboljša turističku ponudu. Na osnovu posete ministra Ljajića, koji je pozitivno se izrazio o tom projektu, ponudio nam je da uradimo dodatna proširenja, to je autokamp, to će biti dvije kućice sa apartmanima, kafe, restoran i još neke male prateće, šatorsko naselje. I to smo mi uspjeli da uradimo projekte, aplicirali smo i dobili smo 11 miliona za tu vrstu izgradnje. Mi smo aplicirali i za još jedan projekat, a to je proširenje samog ribarskog naselja za dodatnih 5 kućica i u saradnji sa lokalnim ribarima i smo obezbedili marinu za 25 čamaca u tom kompleksu. U svim projektima učestvuju i lokalni ribari koji daju svoje savete. Mi smo ugovore potpisali, radovi će sad dok prođu tendersku dokumentaciju, znači sve zakonske propise. Juče smo potpisali ugovor sa turističkom organizacijom za ovih dodatni 6 miliona, odnosno 5 kućica. Znači ta procedura bi trebala trajati otprilike oko mjesec dana i na osnovu toga, posle toga može da se izvrše radovi i mislimo da ćemo u toku leta sve to urati i pusti u rad, odnosno u korišćenje. Za posjet u ovom turističkom naselju već postoji veliko interesovanje turista i turističkih agencija.